U toku su radovi na brzoj saobraćajnici Požarevac-Golubac dužine oko 68 km. Radovi će koštati 337 miliona evra, a izvodi ih kineska državna kompanija Shandong High Speed kao glavni izvođač, ali i srpske firme kao podizvođači. Oni će do kraja ove godine pustiti oko 30 km, što je negde oko 40% trase, i čitav projekat će biti završen najmanje godinu dana, a možda čak i duže, odnosno više pre roka, tako da ćemo imati mnogo brže brzu saobraćajnicu do Velikog Gradišta i Golubca, do Požareca već do kraja ove godine, nego što se to očekivalo. Što se tiče Požareca, Požarec će biti jedan od gradova koji će ove godine biti priključen na mrežu naših autoputeva i brzih saobraćajnica, jer ovaj potez od 23 km će biti 17 km potpuno završen, ostao je most da se reši, zbog toga neće biti potpuno, ali će Požarevac biti priključen i građanke i građani Požareca će moći bez ikakvih problema da izlaze na autoput Beograd-Niš kroz brzu saobraćajnicu, što će potpuno promeniti način života ljudi u Požarevcu, ubrzati njihov život, obezbediti da dolazi više investicija i naravno imaćemo i dobru vezu prema Kostolcu. Ovakve saobraćajnice dovode do, kako kaže, razvoja lokalnih biznisa, više investicija, a samim tim i razvoja čitave zemlje. Radovi se odvijaju izuzetno kvalitetno i u dinamici koja obezbeđuje zaista efikasne i veoma optimistične rokove. Trasa je dugačka oko 68 km. Mi u ovom trenutku imamo otvorenu trasu u dužini od oko 60 km. Kada je u pitanju tih preostalih 8 km, oni su uglavnom u objektima. Mi od 59 objekata u ovom trenutku radimo na 39 objekata. Radovi se, zahvaljujući lepom vremenu, intenziviraju. Mi smo do sada u nasip koji će nositi ovu buduću brzu saobraćajnicu ugradili već oko 2,9 miliona kubika materijala. Kada su u pitanju noseći slojevi, znači već je do sada ugrađeno oko 380.000 kubika kamenih agregata. Kada je u pitanju asfaltiranje, asfalterski radovi su otpočeli, ovo vreme nam zaista ide na ruku, do sada je urađeno 15 km sloja prvog asfalta, kada je u pitanju drugi sloj asfalta, uradili smo negde oko 9 km. Koridori Srbije, pored investitorske, obavljaju i funkciju stručnog nadzora. Na ovaj način mi se spajamo sa bitnim koridorom, sa koridorom 10, koji je koridor od međunarodnog značaja. Na ovaj način mi povećavamo naše kapacitete u mnogo aspekata, ali ne zaboravimo i onaj takođe bitan aspekt, a to je turizam u ovom kraju, koji zaista može da se podiči Viminacijumom, Ramskom tvrđavom, Golubačkom tvrđavom, i upravo ovaj put koji prolazi kroz Požarevac i Veliko Gradište i Golubac će, pored ovoga, pored ovlačenja novih investicija, odnosno stvaranja uslova za nove investicije, takođe i na turističkom planu i kulturološkom dosta da doprinese ovom kraju. Pored ovih, intenzivniji radovi na ovoj saobraćajnici izvode se i između Velikog Gradišta i Golubca.